Dan istorijskog arhiva Pirot i 62 godine rada i postojanja ova ustanova kulture obeležila je juče svečanošću u Domu kulture. 62 godine vrednosti, značaja za grad, za okrug, društvo i pojedinca. Prateći tokove vremena i života, postajemo sve savremeniji. U rukama nam je evo drugi po redu broj arhivskog dnevnika, u kome smo u slici i reči sublimirali naš rad u toku ove godine. Šta smo radili, koliko smo uradili, sa kim smo sarađivali, šta smo postigli i ostvarili. Kao najznačajnije aktivnosti koje je arhiv ove godine realizovao i u kojima je učestvovao, izdvajaju se obeležavanje 95 godina od početka izgradnje Keja, obeležavanje 100 godišnjica od završetka Prvog svjetskog rata i 140 godina od Berlinskog kongresa. Direktorka arhiva Ivana Kostadinović zahvalila je gradskoj upravi na podršci koju dobijaju. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić rekao je da je u planu proširenje depoa arhiva. Pamtimo kada je ova nova zgrada arhiva od pre desetak i više godina izgrađena. Pamtim i neke stare direktore koji su tu ideju imali, evo mi smo je realizovali. Sad pamtim već zahteve rukovodstva arhiva da se širi depo jer je već postojeći postao teski. A tad kad smo gradili arhiv, kad smo ušli u onaj veliki depo, neka od prvih reakcija je bila kad li će ovo da se napuni, koliko li će decenija da traje. Ali evo imamo i projektnu dokumentaciju koju je uradila direkcija za ideju novog depoa i ja se nadam da ćemo to polako u narednoj i narednih godinama početi da realizujemo. Na svečanosti povodom obeležavanja godišnjice prikazan je film Čuvari reditelja Miljana Gogića.